stadion utušen susret starih rivala. Obje ekipe nekako u nepovoljnom položaju, tako kažem. Pa evo, kakva su vaša očekivanja? Pa dobro, s obzirom na rezultate u prethodnom periodu, sigurno da nismo u dobrom ritmu, niti željezničar, niti mi, i ova pauza nam je itekako dobro došla. Vidjet ćemo kako će to sutra izgledati. Mislim da željezničar koji, ajmo pod navodnim znacima, juri Evropu, i mi koji se realno borimo za opstanak, mislim da je naš motiv u ovom momentu itekako veći, i da očekujem da će to sutrašnje utakmice dati dodatnu energiju našim igračima, odnosno da ćemo doći do za nas vrijednih bodova, pozitivnog rezultata koji će nam usmjeriti neke dalje stvari u klubu, odnosno na ambijent sami što se tiče ostalih utakmica. Nadam se da će jedna pobjeda, a sutra imamo prvu šansu, donijeti neophodan mir među igračima, među klubu. Ja se nadam da će to što prije doći, imamo realne šanse da u sutrašnje utakmice da dođemo do za nas pozitivnog rezultata. Bez obzira na kadrovske probleme i u ovoj utakmici, bez obzira što i ovi novo pridošli igrači nisu u fokusu, odnosno nisu registrovani, smatram da imamo dovoljan broj mladih, ambicioznih momaka koji su prihvatili jedan, pod navodnim znacima, izazov da što prije dovedemo Slobodu u jednu mirnu ruku, jer sigurno da grad Tuzla i Fudbalski klub Sloboda apsolutno zaslužuju Premier ligu. Hvala vam.